Aktuelni šampion Evrope u automobilizmu je naš gost ovog jutra, Dušan Borković. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje te našao. Dušane, u toku je trka, jedna od najatraktivnijih i najvećih evropskih trka, ETCC se zove, ali tako? Tako je to. Na kojoj si sjajno prošao do sada i posljednje dve trke očekuju se 6. oktobra. Tako je, za sada tokom cijelog šampionata nalazim se na trećem mjestu generalnom plasmanu. Imao sam čak ove sezone i jednu pobedu, što je nevjerovatna stvar za mene i za moj Nice Petrol Racing team. Međutim, sada nas očekuje ono najteže, da probamo da krunišemo trećim mestom ovu sezonu, da se nekako nagradimo, da kažem, i za sav trud i moj i mog tima. Očekuje me trka 6. oktobra u Brnu, to je posljednja trka u šampionatu i nekako poenta te trke je da uspem da se održim na trećem mjestu i da završim tako, kažem, u generalnom plasmanu, jer bi to bio stvarno nevjerovatan rezultat za prvu godinu. Sad, naravno da ova godina jeste služila kao trening, da kažem, i što više testova i tih trka za sljedeću godinu, gdje planiramo naravno da osvojim i titulu. Tako je bilo i 2011. kad sam na brdskom prvenstvu Evrope bio treći, već 2012. sam postao šampion Evrope. Tako isto planiramo sad i na kružnim stazama i onda nas naravno očekuje ono najteže i najbolje u svjetskom automobilizmu, to je svetski. Da uspem da zadržim, sad vidjet ćemo kako je konkurencija pripremljena, ali imao sam ove godine, evo sad i gledamo dosta i teških situacija. Jedna sudar u Slovakija ringu, s kojim je omeo možda da postignem i bolji rezultat, ali šta je tu? To je prva sezona, treba dosta da se uči. To su i trke, tehnički sport, svašta uvijek može da se desi, ali ja i moj Nice Petrol team smo pripremljeni na sve. To je evropski kup za touring automobila. Šta to znači? Pa to su automobili koji treba da izgledaju kao fabričke. Na primjer, ja sam vozio Seat Leon, on izgleda skoro isto, osim što je širi, jedno 30 cm, ali izgled ima isti, jer uglavnom to je fabrika automobila, ulažu puno para tu da bi se što više prodavali ta vrsta automobila. Na primjer, ali mora da ima izgled i da ima ne znam koliko delova istih kao i običan auto, međutim, to je trkačka mašina koja je izuzetno brza i izuzetno skupa. To, koliko je ovo skup sport u stvari? Pa, definitivno je najskuplji sport. Ja imam tu sreću da imam jako dobre sponzore. Nice mi je generalni sponzor. Imam veliku podršku grada Pančeva, pokrajine Vojvodine, Ministarstvo omladine i sporta, tako da svi su uz tebe, a ti vraćaš naravno. Svi su uz mene, ja vraćam svojim uspehom i nadam se da će da me podržavaju još više, jer ovo je tek moj početak, iako se takmičim u jako visokom nivou, u evropskom najvišem, ali moj cilj je da jednog dana postanem i šampion sveta, što je ovako za jednu Srbiju od velike stvari prestiža i stvarno je onako. Ovo je velika stvar uopšte za srpski sport. Kada te onda očekujemo na VTCC-u? Pa ja se nadam da ću još sljedeće 2014. godine voziti možda, planiramo Hungaroring i jednu možda azijsku trku. Tako da vidjet ćemo, sve zavisi od budžeta. Kažem, imam veliku podršku i Nisa i ljudi u Nisu i vidjet ćemo. Znači, stvarno su velike cifre u pitanju, a ja se nadam da ćemo uspjeti. Moj tim fantastično radi, imamo jako dobru saradnju sa svima, tako da nema razloga da ne dođemo do VTCC-a, a sad da li će postati šampion, to je sve, nije sve samo do mene, ja ću dati sve od sebe, ali tu treba puno testa, treninga. Ipak su to najteže trke na svijetu. Tako je, želimo ti puno sreće 6. oktobra na ETCC-u. Posle toga kakvi su planovi? Imam sad puno planova tokom septembra. Imamo promocije gdje će navijači da igraju igrice po raznim gradovima u Srbiji. Naprimjer, od 8. septembra je u Novom Sadu, 14. će biti u Kragujevcu, 15. u Čačku, 21. u Beogradu i 22. septembra u Pančevu.
biće onako, to je, idemo sa Dušanom u Brno, tako da pobednici će ići baš sa mnom da budu moji gosti. Biće tu još dosta nagrada u vidu gorjeva i tako. To sada da ne pričam baš sve, ali svi će moći da pratiti preko mog Dušan Borković fanpage-a na Facebooku. Tako da imam dosta akcija da svi vide i ovaj automobil uživo. Koji je onako fantastičan. Sad taj Chevrolet Cruze, to je automobil svetskih šampiona, tako da nadam se da će već u Italiju na Pergusi sam osvojio drugo i treće mesto, prvi put sam seo u njega. Sad ga već malo bolje znam, ali opet moram pažljivije u Brnu da vozim da ne bih napravio neku grešku i izgubio bodove, tako da bitno mi je da završim, kažem, treći i to će mi biti onako glavni cilj. Pažljivo i srećno, naravno. Hvala ti puno što si bio gost jutarnjeg programa Studija B, aktuelni evropski šampion u automobilizmu. Dušan Borković bio je naš gost ovog jutra.